Srdačan pozdrav, vrijeme je za dnevnik. Na početku vijesti dana. Za poljoprivredu u ovoj godini u budžetu Tuzlanskog kantona planirano 8 miliona konvertibilnih maraka. U Tuzlanskom kantonu epidemiološka situacija u blagom poboljšanju. Procenat vakcinisanih još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou. Bosna i Hercegovina još izvan liste priznatih COVID certifikata Evropske unije. U Tuzlanskom kantonu počela uplata premije osiguranja za 2022. godinu i aplikacija markica u zdravstvene legitimacije. 13-godišnja djevojčica izgubila život u požaru koji je zahvatio stambeni objekat u Živinicama. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i u ovoj godini nastavlja s projektima sufinansiranja programa zapošljavanja i samozapošljavanja nezaposlenih. Obilježen Svjetski dan Brajevog pisma koje je promijenilo život slijepih osoba širom svijeta. Sutra umjereno oblačno vrijeme. Tuzlanski kanton je u novu godinu ušao sa usvojenim budžetom. Pozicija na kojoj je došlo do značajnog povećanja sredstava je poljoprivreda. Sredstva koja će biti na raspolaganju dostižu 8 miliona maraka i upoređujući to sa procentom budžeta u 2021. godini, radi se o povećanju od oko 77%. Uprkos tome, već je izvjesno da je iz više razloga pred poljoprivrednicima vrlo neizvjesna sezona. U Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona svjesni su izazova i neizvjesnosti koje će u sektor poljoprivrede donijeti 2022. godina. Nikada ne možemo biti dovoljno spremni, ali smo se potrudili da budžetska sredstva na poziciji poljoprivrede budu dodatno uvećana, kaže resorni ministar. Predviđena su sredstva za novčanu podršku i primarnu poljoprivrednu proizvodnju za 2022. godinu u iznosu od 8 miliona konvertibilnih maraka. Znači imamo blago povećanje u odnosu na ono što smo ostvarili. Znači ono što je sigurno nećemo biti u situaciji da smanjujemo neke proizvodnje. Za poljoprivrednike je, kada je u pitanju ostvarivanje poticaja, veoma važno da program kojim su poticaji regulisani bude spreman na vrijeme. Radit ćemo svakako na blagovremenom donošenju ovog programa novčane podrške kako bismo na vrijeme mogli da odredimo proizvodnje i da naravno i da se pođe u isplatu poljoprivrednim proizvođačima. Radit ćemo dalje na nekim dopunama, izmjenama u pravilniku vezano za ostvarivanje prava na novčanu podršku, ono gdje smo vidjeli da bi trebalo nešto doraditi u odnosu na ovu godinu. Tokom 2021. godine poljoprivrednici koji obrađuju veće količine zemlje imali su primjedbi na način dodjele državnog poljoprivrednog zemljišta. Ističu nam ugovori o zakupu poljoprivrednog zemljišta 31. marta iduće godine. Veliki broj ugovora ističe gdje moramo, znači, poraditi zajedno u saradnji sa lokalnim zajednicama, organizovati sastanke, naći najbolje kriterije i način kako da zaista se to poljoprivredno, državno poljoprivredno zemljište dobiju oni proizvođači kojima zaista to najviše i treba. Ovo je posao čije će efekte poljoprivrednici osjećati narednih 10 godina, budući da je to period na koji se zemljište daje u zakup. Greške se ne mogu lako ispraviti. Moramo biti jako ozbiljni, moramo biti jako odgovorni, pokrenuti na vrijeme javne pozive da bismo imali vremena i da uvedemo nove proizvođače u posjed, da bismo imali vremena zbog agrokulturu, zbog agrorokova, proljetnu sjetvu, da bismo mogli završiti, da bi se mogli izvršiti ažuriranje podataka vezano za poljoprivredno zemljište kako bi proizvođači mogli da ostvare pravo na novčanu podršku. Znači, jako bitna aktivnost i u koju zaista se svi moramo uključiti. Resorni ministar kaže da će se svi novi programi i planovi donositi u saradnji sa poljoprivrednicima. Gdje ćemo, evo, zajedno sa svojim saradnicima obići sva i poljoprivredne proizvođače, organizovati sastanak pojedinačno sa svim udruženjima, jednostavno da malo analiziramo stanje, da čujemo probleme koji su, da razgovaramo o mogućim rješenjima i naravno da iznalazimo rješenja za te probleme. Štete koje poljoprivrednicima skoro svake godine donesu elementarne nepogode neće se samo sanirati. I u 2022. godini planira se raditi na proširenju mreže protugradne zaštite. Planiramo, znači, vidjeti mogućnost dalje, znači, širenja, zatim da vidimo ponovo, znači, obezbeđenja tih protivgradnih raketa,
povećanje plasteničke proizvodnje je također jako bitan, segment na čemu planiramo i treba, raditi. Veća saradnja i poljoprivrednog zavoda i naših poljoprivrednih proizvođača sa evo IFAD fondovima, sa pristupnim fondovima i uz to još ono što nam je svakako u planu sa svim lokalnim zajednicama, gradonačelnicima i poljoprivrednim službama obaviti razgovor oko mogućnosti i bolje saradnje i veće pomoći našim poljoprivrednim proizvođačima sa lokalnog nivoa. Zbog nepredvidivosti poljoprivredne proizvodnje, resorno ministarstvo će u svakom slučaju biti spremno za rebalans budžeta u svakom momentu, kada to prilike na terenu budu zahtijevale. U protekla tri dana u Tuzlanskom kantonu preminulo je 7 osoba od posljedica COVID-19, dok je evidentirana još 101 osoba pozitivna na koronavirus. Epidemiološka situacija u blagom je poboljšanju, ali procenat vakcinisanih još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou. Epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu u blagom je poboljšanju, ali još uvijek nepovoljna. U protekle tri sedmice zabilježen je manji broj novozaraženih u odnosu na posljednje mjesece 2021. godine. Trenutno je 613 pozitivnih na ovom području, a u protekla 24 sata pozitivan test na koronavirus imalo je 12 osoba. Troje ih je iz Tuzle, po dvoje je zabilježeno u Lukavcu, Srebreniku i Živinicama, dok po jedna novozaražena osoba dolazi iz Banovića, Kalesije i Kladnja. Imamo podatak da je u prethodna tri dana 101 pozitivna osoba bila na području Tuzlanskog kantona od nešto preko 900 testiranih uzoraka, što nas dovodi do procenta pozitivnih od nekih 11%. To je dakle blagi pad u odnosu na neki prethodni period. Situacija što se tiče hospitaliziranih je takva da imamo 90 pacijenata na UKC u Tuzla, od kojih je 4 na mehaničkoj ventilaciji. Nažalost, imali smo i u dane vikenda, ali prijetno na 3 dana 7 smrtnih ishoda kao posljedica COVID-19. Širom Bosne i Hercegovine evidentno je prisustvo omikrona novog soja koronavirusa. U Tuzlanskom kantonu još uvijek nije zvanično detektovan, ali to ne znači da nije prisutan, s obzirom da se sekvencioniranje ne vrši u našem kantonu. Kako bi zaustavili naglo širenje koronavirusa među stanovništvom, neophodno se vakcinisati, ističe Božo Jurić, ministar zdravstva Tuzlanskog kantona. Međutim, taj proces teče sporo. Jednu dozu cjepiva u Tuzlanskom kantonu primilo je 34%, dok je sa dvije vakcinisano 32% stanovništva. Najviše vakcinisanih sa dvije doze dolazi iz Doboj Istoka 57%, dok je najmanje zabilježeno u Sapni 15%. Ti procenti sporo napreduju, dakle proces vakcinacije teče sporo. Zaista u prethodnih 7 dana aplicirano je nešto manje od 4000 doza vakcina, što je zaista, moramo priznati, malo za područje Tuzlanskog kantona. Dakle, tendencija je da je interes za vakcinaciju opada. Mi moramo sve učiniti, jeli, pozivati stanovništvo na vakcinaciju, i ovim putem bi to iskoristio, dakle da sve oni koji do sada nisu vakcinisani da iskoriste priliku, da iskoriste ovo relativno poboljšanje epidemiološke situacije, da se vakcinišu da bi u slučaju jeli dodatnog pogoršanja bili na izvjestan način zaštićeni od najtežih formi bolesti i smrtnog ishoda. U Tuzlanskom kantonu počela je vakcinacija stanovništva i trećom dozom, a do sad se na ovaj korak odlučilo tek oko 2% stanovništva. Zbog novogodišnjih praznika u Tuzlanskom kantonu i širom Bosne i Hercegovine organizovana su razna novogodišnja druženja, gdje se okupljao veći broj stanovnika, što može uticati na povećanje broja novozaraženih koronavirusom. To će rezultirati kroz nekoliko dana i dodatnim pritiskom na zdravstvene ustanove, jer znamo da klinička slika je takva da se ne ide baš od prvoga dana u bolnicu, nego tek tamo nakon 7. 8. pa i kasnije. I to će sigurno stvoriti pritisak na zdravstveni sustav. Od pojave pandemije pozitivan test na COVID-19 imalo je nešto manje od 32.000 stanovništva, od kojih se 29.500 oporavilo, dok je 1.591 osoba izgubila bitku sa ovim opakim virusom. Iz resornog ministarstva očekuju da se trend opadanja novozaraženih nastavi u sedmicama koje su pred nama. Sa prijedlogom Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine da Agencija za identifikaciona dokumenta
bude nosilac tehničkog rješenja izdavanja jedinstvenih COVID potvrda. U startu su bili saglasni u Ministarstvu zdravstva Federacije i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Do dogovora, međutim, ni godinu nakon ovog prijedloga nije došlo. Mnogi građani, nestrpljivi da dočekaju dogovor, rješenje ponovo traže u susjednoj Srbiji. Nakon čekanja na dolazak vakcina, građani Bosne i Hercegovine ponovno čekaju, sada na jedinstvene COVID-EU potvrde. Ukoliko žele biti slobodni građani svijeta, nakon masovnog odlaska u Srbiju na vakcinaciju, mnogi sada tamo idu i po booster dozu, jer više ne mogu čekati da se političari na nivou države dogovore. Nestrpljiva je bila i novinarka Vedrana Kaletović. I obzirom da su moje životne navike takve da su prilagođene i putovanjima, a i ne volim ograničenja jednostavno bilo koje vrste, tako da EU certifikat je izdaje Republika Srbija i zbog toga sam i booster dozu primila tamo, jer samim tim ne želim ograničenja koja Evropska unija svakako nameće i traži. Smatram da je vakcina itekako bitna za zdravlje ljudi, a i taj socijalni moment koji otvara čovjeku je definitivno nešto što me odlučilo da primim i booster dozu. Federalno ministarstvo zdravstva još je početkom prošle godine zajedno sa Brčko distriktom izrazilo spremnost da se na državnom nivou obezbijede jedinstvene COVID potvrde. Pomoćnik ministra zdravstva Federacije Goran Čerkez mišljenja je da je država jedina nosilac međunarodno pravnog subjektiviteta za takav vid unificiranja COVID potvrda. Prema nezvaničnim informacijama, na nivou Vijeća ministara Bosne i Hercegovine je dogovoreno da će se uključiti državni nivo kako bi se u što skorije vrijeme ozbiljnije raspravljalo o ovoj temi. Mi se iskreno nadamo da ovaj put i Republika Srpska će pristati, da neće praviti nikakve probleme i da ćemo konačno dobiti prepoznatljive COVID potvrde. To je jako bitno za putovanje svih naših sugrađana, to je jako bitno i za buduće situacije ukoliko bude bilo ih sličnih, da bi mogli reagovati na jedan način kao i sve druge države, ne samo u okruženju, nego i Evropi. Prilikom izrade platforme za vakcinaciju na području Tuzlanskog kantona ispoštovane su sve upute Evropske unije i te su potvrde, bilo da su štampane ili u digitalnom obliku, identične. Ipak, zbog izostanka konstruktivnog dijaloga na državnom nivou, one nisu validne. Građani naše zemlje koji imaju kartonske potvrde o vakcinaciji već su se susretali sa neugodnostima na aerodromima, u restoranima, kinima, na koncertima, u zemljama Evropske unije, gdje je pravilo vakcinisan, testiran, prebolovao uveliko zaživjelo. Sa Hrvatskom ovisno o graničnom prijelazu postoji neki prešutni dogovor da se osobe sa isprintanim kartončićima puštaju preko granice, ali ne u prostorije gdje je potreban sken QR koda. Problem države Bosne i Hercegovine je dakle što nemamo jedinstvenog tijela sa nivoa države koje će validirati te certifikate koje mi izdajemo. Europska unija traži državno tijelo s kojim će one napraviti sporazum i njima dati ovlast u stvari da na niže nivoje prenose tu mogućnost izdavanja elektronskih certifikata. QR kod na postojećim COVID potvrdama već ima određenu zaštitu od plagiranja ili nekog drugog vida zloupotrebe. Ono što mu osim presudne volje za kompromisom na državnom nivou nedostaje je i konačno davanje ovlasti ustanovama poput Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo da pripremljene potvrde sa dodatnom zaštitom u formi jedinstvenog broja i izdaje. Onog trenutka, dakle, kad to neko državno tijelo koje će vjerojatno biti Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, kad ono kaže evo mi smo spremni za izdavanje certifikata, nama je to u suštini jedan dan da u našu platformu uvezemo i svi ovi do sada izdati certifikati u suštini neće se mijenjati, neće građani dobijati nove, nego će u tom trenutku ovi do sada izdati certifikati postati validni Europskoj uniji. QR kod ostaje isti, on se neće mijenjati, samo sadržaj koji iščitavamo iz samog QR koda će biti u tom nekakvom stringu promijenjen za taj dio koji će nam izdavati to državno tijelo. Dok se to ne desi, građanima Bosne i Hercegovine ostaje da to pravo ostvari poput Bedrane u Srbiji. Iako svi vakcinisani BH građani imaju jednaku zaštitu od oboljevanja od težih oblika COVID-19, socijalni momenat i dalje im je uskraćen, bilo zbog slabe vakcinalne pokrivenosti, bilo zbog mjera svake države pojedinačno. BH građanima koji su se vakcinisali u svojoj državi, od jednog da, još uvijek ovisi mobilna ravnopravnost.
U Tuzlanskom kantonu danas je počela uplata premije osiguranja za 2022. godinu i aplikacija markica u zdravstvene legitimacije. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja pozivaju osigurana lica na strpljenje zbog gužvi i epidemioloških mjera koje moraju biti ispoštovane. Prošlogodišnja premija važi do 31. marta tekuće godine. Danas je ispred centralne poslovnice Zavoda zdravstvenog osiguranja u Tuzli veća gužva. Mnogi građani su sa početkom ove godine požurili uplatiti godišnju premiju zdravstvenog osiguranja, iako pravo na zdravstvenu uslugu sa prošlogodišnjom markicom imaju do kraja marta ove godine. Mi smo jutros obavijestili sve zdravstvene ustanove na području Tuzlanskog kantona i svi oni kojima se bude bilo potrebe da pruži zdravstvena zaštita, a imaju premiju iz prošle godine, dakle neće zdravstvena zaštita biti uskraćena. Visina premije osiguranja ostaje ista i iznosi 20 konvertibilnih maraka po osiguranom licu. Ostao je isti postupak uplate. Nakon što se uplati kod svih pravnih lica koje se bave platnim prometom, ista se aplicira u zdravstvene legitimacije prema mjestu prebivališta, odnosno u našim poslovnicama na području Tuzlanskog kantona. Premija osiguranja je u stvari vid zamjene za uplatu participacije. Odlukom o neposrednom učešću utvrđene su i kategorije koje su oslobođene plaćanja godišnje premije. Lista takvih osiguranika nije se mijenjala. To su prije svega učenici koji se nalaze na redovnom školovanju, učenici i studenti do navršene 26. godine, ratni vojni invalidi, civilne žrtve rata, porodice šehida, dobrovoljni davaoci krvi, davaoci organa, lica koja nalaze na službi za zapošljavanje, dakle koja nisu u statusu radnika, i ostale kategorije koje su utvrđene odlukom o neposrednom učešću. Takva lica određenim dokumentacijom dokazuju svoje svojstvo na osnovu kojeg će biti oslobođeni od plaćanja participacije. Detaljan spisak lica oslobođenih godišnje participacije dostupna je na oficijelnoj web stranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. U nastavku dnevnika. 13-godišnja djevojčica izgubila život u požaru koji je zahvatio stambeni objekat u Živinicama. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i u ovoj godini nastavlja s projektima sufinansiranja programa zapošljavanja i samozapošljavanja nezaposlenih. Obilježen Svjetski dan Brajevog pisma koje je promijenilo život slijepih osoba širom svijeta. Sutra umjereno oblačno vrijeme. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine Bosne i Hercegovine podigao je optužnicu protiv bivšeg komandanta Drinskog korpusa Milenka Živanovića za zločine počinjene na području Srebrenice i Žepe. Optuženi se tereti za artiljerijske i pješadijske napade na stanovništvo koji su rezultirali smrću više osoba, kao i napade na stanovništvo prilikom napuštanja Srebrenice i napad na položaje snaga Ujedinjenih naroda sa ciljem njihovog onesposobljavanja za zaštitu. 13-godišnja djevojčica smrtno je stradala u požaru koji je preksinoć zahvatio kuću u Živinicama. Pripadnici vatrogasne jedinice Živinice evakuisali su povrijeđenu djevojčicu iz kuće, nakon čega je prevezena i u službu hitne medicinske pomoći, gdje je dežurni ljekar samo mogao konstatovati smrt. U ovoj kući je prije dva dana izbio požar koji je odnio jedan mladi život. U prostoriji koju je zahvatila vatra i gust dim nalazila se 13-godišnja djevojčica. Vatrogasac koji živi u blizini ove kuće došao je pružiti pomoć bez adekvatne opreme. Zbog kasne dojave o požaru, jedan mladi život je izgubljen. Iako je prostorija bila potpuno zahvaćena, znači požarom, i takvo je stanje i zatečeno na terenu, i obzirom da je vidljivost i svi uslovi da su bili izuzetno teški, u jednom trenutku je na jednom od ležaja koji se nalazio vidio djevojčicu koja je bila u tom trenutku za njega u besvjesnom stanju, što je mogao prije uzeo u naruče, iznio na prozor tu na koji se popeo i spustio je dole do ostalih koji su bili na neki način asistencija u tom dijelu. Prilikom izlaska iz kuće, vatrogasac profesionalne vatrogasne jedinice Živinice je zadobio tjelesne povrede, čiji se stepen još utvrđuje. U momentu izvlačenja ponovo
znači brzom reakcijom pokušao da se izvuče i na taj način, obzirom, malo sam prije spomenuo da smo imali nekakve improvizovane ljestve koje smo tu u komšiluku pronašli i prilikom silaženja držao se za prozor i stao jednom nogom na ljestve dole. U međuvremenu one su vjerovatno bile pomjerene prilikom iznošenja djevojčice i kad se već oslonuo, došlo je do pomjeranja ljestava i on je tako u padu od ozgo osjetio odmah da će to da bude ovaj pad. U padu, u doskoku, povrijedio je desnu nogu, desnu šaku, a već sad imamo informacije da ima i povrede, da ima određene bolove u predjelu kičme. Mnogo je uzroka za izbijanje požara, navodi Puzić. Nekada se mogu prevenirati, a nekada ne. Najvažnijim smatra odmah pozvati vatrogasnu jedinicu, a potom raditi na gašenju požara. Nakon uviđaja o svemu je obaviješten i dežurni tužilac. Kakva je bila sigurnosna situacija tokom novogodišnjih praznika, ali i tokom cijele prošle godine na području Tuzlanskog kantona, koji su se sigurnosni izazovi postavljali pred službenike uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona s dolaskom ilegalnih migranata na područje kantona, koje obaveze su policajci imali u sprječavanju širenja pandemije koronavirusa, samo su neka od pitanja koja ćemo večeras u emisiji Aktuelno postaviti direktor uprave policije Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Dževadu Kormanu. Emisija je na programu Nakon dnevnika večeras od 20 sati. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona u ovoj godini realizovaće nekoliko projekata, među kojima i nastavak sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja nezaposlenih osoba. U saradnji s Kantonalnom privrednom komorom Tuzla i Ministarstvom za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona, cilj je ojačati konkurentnost na tržištu nekvalifikovanoj radnoj snazi. U 2022. godini služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona nastavit će se sa finansiranjem programa zapošljavanja i samozapošljavanja nezaposlenih osoba. Za ovu namjenu Federalni zavod za zapošljavanje i vlada Tuzlanskog kantona planiraju izdvojiti znatno više finansijskih sredstava u odnosu na 2021. godinu. Radi se negdje oko 15 miliona konvertibilnih maraka. U okviru ovih programa bit će obuhvaćene sve naše ciljne skupine sa naše evidencije poput mladih, žena, demobilisanih boraca, invalida, romske populacije, osoba koje su starije od 40 godina, osoba koje su duže od godinu dana na našoj evidenciji, svih onih koji žive u porodicama u kojima nijedan član nije zaposlen i slično. Mjere se očekuju slične kao i u prethodnim godinama, to je za realizaciju prvog radnog iskustva i za zapošljavanje pripravnika, ali i obavljanja volonterskog staža, zatim za pokretanje samostalnih biznisa, poduzetništvo sa akcentom na poduzetništvo za mlade. Cilj kantonalne službe za zapošljavanje u 2022. godini je uključivanje nekvalifikovanih radnika na tržište rada. 1/3 od ukupnog broja nezaposlenih predstavlja ova skupina ljudi. U saradnji sa Kantonalnom privrednom komorom Tuzla i Ministarstvom obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona pokrenut će aktivnost kako bi 2500 nekvalifikovanih radnika usavršilo svoje vještine i postali konkurentniji na tržištu rada. Plan službe u narednih 12 mjeseci je i pokretanje kampanje koja će uključiti osobe s invaliditetom da u što većoj mjeri na godišnjem nivou koriste programe koje realizuje Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Svake godine svi kantoni izdvajaju određen iznos sredstava u fond. Naš kanton je najmnogoljudniji kanton, jer samim tim izdvaja i najveći broj sredstava. Nažalost, do sada se pokazalo da naš kanton i najmanje iskoristi tih sredstava, što bi trebalo biti obrnuto. Mi smo već pokrenuli neke aktivnosti i tražili smo informacije od fonda da znamo o kojem iznosu sredstava se radi, koliko inače sa područja našeg kantona ima korisnika njihovih programa, o kojem broju iznosu sredstava se radi iskorištenom na godišnjem nivou, tako da ćemo znati onda u kom pravcu naša kampanja ide.
Novom kampanjom cilj je dati podršku organizacijama koji koriste programe fonda i privući sve one koji na to imaju pravo, a ne koriste ih, kako bi iskoristili što veći broj novčanih sredstava. Svim aktivnostima i projektima u 2022. godini Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona želi unaprijediti kvalitet usluga svojim korisnicima. Širom svijeta 4. januar obilježava se kao Dan Brajevog pisma. To je prilika za podizanje svijesti o značaju pretvaranja pisane riječi u taktilnu formu u korist slijepih i slabovidnih osoba. 10 polaznika kursa njemačkog jezika uspjelo je savladati osnove čitanja i govora zahvaljujući kombinaciji klasičnih predavanja i vježbi te uz pomoć literature na Brajevom pismu koju su prilagodili Udruženju građana oštećenog vida u Tuzli. Imamo prilagodbu na Brajevom pismu, imamo na uvećanom tisku, imamo u elektronskoj formi ili zapravo u audio formatu koji je prilagođen onima koji ne čitaju Brajevo pismo. Stoga evo ja recimo lakše mi je čitati u elektronskoj formi pa koristim taj način učenja. Neki od polaznika imali su od ranije iskustva učenja stranih jezika na klasičnim kursevima bez prilagodbe i teško su se snalazili, kaže direktorica udruženja Tifa Tučić. Zahvaljujući njemačkoj ambasadi u Sarajevu uspjeli smo prilagoditi udžbenik AA1 i radnu svesku. Nije se to moglo napraviti skeniranjem, pa se pribjeglo prepisivanju što zahtijeva jako puno vremena i truda od strane naših volontera i aktivista. Nakon prvog planiraju organizirati nastavu za drugi stepen kursa njemačkog jezika, za što već imaju obezbijeđenu financijsku podršku, kažu u udruženju. Brajevo pismo kojim se služe izumio je 1825. godine Francuz Louis Braille, a Međunarodni dan ovog pisma obilježava se 4. januara na njegov rođendan. Narodna i univerzitetska biblioteka u Tuzli, koja je bila domaćin javne tribine, ima značajan fond audioknjiga i literature na Brajevom pismu. Kontinuirano dolaze i podižu knjige na Brajevom pismu, a pored podizanja knjiga na Brajevom pismu dostupni su im audio knjige na CD-ovima koje mogu da podižu u neograničenim količinama koje biblioteka dobiva redovno od Biblioteke za slijepa i slabovidna lica Bosne i Hercegovine. U okviru ovogodišnjeg obilježavanja Dana Brajevog pisma u biblioteci je predstavljena i knjiga Šime Ešića Bijeli svijet, šareni svijet, koju je grupa glumaca na čelu sa profesorima Sanelom Babić samo inicijativno snimila u audio formatu, a Udruženje građana oštećenog vida Tuzla štampalo na Brajevom pismu. Ljekari dalje pozivaju na oprez, odnosno vakcinaciju i poštivanje epidemioloških mjera. Kažu to je jedini način da se zaštitimo od daljih širenja koronavirusa i težih oblika COVID-19. Bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku. Na redu su sportske minute i vremenski bilten. Hvala na pažnji i ugodno večer.